Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da se opština kreditno zadužuje kako bi sanirala posljedice virusa korona, te za pomoć pri realizaciji planiranih projekata i investicija na području opštine Pale. Mi smo htjeli da putem ovog kreditnog zaduženja prije svega oslobodimo sredstva da bismo sanirali posljedice pandemije virusa korona, a to je najbitnije jer vi znate kada imate nedostatak sredstava planiranih budžetom, onda trpe investicije i trpe grantovi. Bili bismo u situaciji da urnišemo i kulturu i sve, da kažemo, i sport, a nije nam to namjera i naravno da zaustavimo infrastrukturne projekte. Cilj je uzimanjem ovih kredita da prije svega kroz ulaganje u infrastrukturu iz ovih redovnih sredstava obezbijedimo najmanje pola miliona maraka za pomoć onim najugroženijim u privredi pandemijom virusa korona i u svakom slučaju to i jest namjera. Znači, ne radi se ni u kakvoj predizbornoj priči, radi se o kapitalnim ulaganjima koji će, bez obzira ko bude sljedeći načelnik, naslijediti i ostaviti u Palama sigurno trag, a to će biti novo pozorište, to će biti gradski park, to će biti početak izmještanja toplane. Odbornici opozicije ističu da nije jasno definisano zašto se opština kreditno zadužuje 3 miliona maraka. Kako kažu, navedene su investicije koje su trebale biti realizovane u okviru redovnih budžetskih sredstava. Ističu da im nisu prezentovani projekti za te investicije, kada bi trebalo da počnu da se realizuju, kada će biti završeni, te koliko će sredstava biti potrebno za njihovu realizaciju. Ono po čemu ćemo pamtiti dosadašnji rad načelnika, aktualnog načelnika Jugovića, je podizanje kredita, prodaja zemlje na Jahorini, neispunjena obećanja, izostanak velikih kapitalnih strateških investicija koje su prijeko potrebne našoj opštini, uvođenje opštine u neke bespotrebne sudske sporove, gubljenje tih sporova, rasipanje budžetskih sredstava i tako dalje i tako dalje. S tim smo, vidim, i nastavili. Danas je donesena odluka o podizanju kredita od 3 miliona maraka za neke projekte koji su i ranije planirani budžetom, što znači da načelnik pokušava da iskoristi ovu situaciju par mjeseci prije izbora da popravi ono što nije uradio u protekle 4 godine. Mi nismo za tu priču dizanja kredita, pogotovo ovako pripremljen loš kredit, to jest informacija uopšte nemamo. Građani Pala treba da znaju da su ti projekti u ladicama koji mi ne možemo da vidimo, jer ja evo kao odbornik i ostali odbornici imamo valjda pravo da znamo kakav kredit dižemo i za šta dižemo, i to smo malo pre baš pričali na tekućoj sjednici. Ja mislim da je ovo jedno katastrofalno stanje u opštini, da je načelnik Jugović zajedno sa svojim saradnicima izgubio kompas i da nas vodi u jedan sunovrat. Kao što reče kolega prethodni, dižemo kredit za postojeće stvari koje već postoje u budžetu opštine Pale. To nije dobro za ovu opštinu. Mi to non stop upozoravamo i nadam se da će građani Pala da shvate da ovaj kredit od 3 miliona i ovi projekti koji su obuhvaćeni kreditom, da su to sve fingirani projekti koji uopšte nemaju realizaciju, to jeste do nas nikad nisu došli. Dugoročno kreditno zaduženje od 3 miliona maraka u ovom trenutku kada smo, da kažem, još u fazi neizvjesnosti posle pandemije virusa korona, gdje je evidentno bilo u prva 3 mjeseca da su prihodi pali za oko 400.000 maraka, da u tu kalkulaciju nisu ušla 2 najteža, da kažem, mjeseca za Republiku Srpsku, to su april i maj, koji će sigurno u narednom periodu pokazati da nismo baš u nekoj zavidnoj situaciji, i svakako da su sve to pokazatelji koji govore da je ovo nekako ishitren potez i sigurno, evo da kažem, jednim dijelom i nekorektan potez na kraju samog mandata da se opština kreditno zadužuje, i to ne za malo novca. I još kad pogledamo planove utroška tih kreditnih sredstava, recimo kada se radi konkretno o toplovodu za izmještanje toplane sa Pala, nije uopšte prezentovan, uopšte ne znamo kada bi taj projekat mogao da se riješi. Mi idemo sada samo prva faza izmještanja toplovoda, pa ćemo nekad kasnije raditi drugu fazu, a uopšte ne znamo koliko košta izgradnja kompletno, izmještanje kompletne toplane. Po nekih podacima koje smo imali iz nekih razgovora ranije, to je sigurno preko 10 miliona maraka, i u tom slučaju postavlja se pitanje s kojim ćemo mi to sredstvima isfinansirati, kada će se to uraditi, i na kraju da li uopšte postoji ekonomska opravdanost toga ako znamo da je sve manje i manje korisnika samih usluga toplane.
Odbornici Skupštine opštine Pale jednoglasno su usvojili odluku o vansudskom poravnanju sa investitorom za izgradnju mini hidrocentrale na rijeci Prači i time je zaustavljena gradnja mini hidrocentrale. Načelnik Jugović kaže da je vansudsko poravnanje sa investitorom najbezbolniji način da se obustavi gradnja mini hidrocentrale. Ističe i da su građani dijelom krivi zašto nisu na vrijeme reagovali. Jedino što je ostalo na kraju da načelnik tadašnjeg odjeljenja za urbanizam i uz moju saglasnost da građevinsku dozvolu, što je logična i logična procedura da se takav postupak završi. Naravno, ono što su građani propustili, što je šteta, ne bi došlo do ovoga, da je prilikom uvida u svu tu dokumentaciju bila bar jedna primjedba, jer tad, da li zbog nekorektnog obaveštenja, da li to zaista nije bilo dostupno medijima, niko se nije žalio, ljudcu davali zemlju na korištenje za sve to i nije bilo nikakvih problema, tako da ministarstvo nadležno je dalo ekološku dozvolu i sve je to išlo u tom pravcu. U skupštinskoj raspravi odbornici opozicije istakli su da je greška načelnika opštine Pale i resornog odjeljenja koji su izdali građevinsku dozvolu i na ovaj način oštetili budžet opštine Pale za skoro 200.000 maraka. Istakli su i niz proceduralnih grešaka prilikom sastavljanja materijala za današnju sjednicu po ovom pitanju, to jeste da nije ispoštovan zaključak donesen na prethodnoj sjednici skupštine opštine Pale da se opštinski budžet što manje ugrozi. Svima vam je poznato, odnosno kome nije poznato, cijena te elektrane je bila 140.000 maraka. Naprasno je cijena skočila na 196.000 maraka. Zna se i kako i šta, ali nije ni bitno. Mislim da ova dokumentacija koju ste priložili, načelniče, vi ili neko ko je ovo obrađivao, mislim da je više nego neadekvatna, da je nalaz vještaka apsolutno neadekvatan. Mi ovdje imamo prijedlog zaključenja sporazuma sa Strom energijom, a mi u ovom nalazu vještaka čak nemamo ni podatke ko je vlasnik ove Strom energije. Mi ovdje imamo samo dokumente gdje su određena privatna lica davala određene pare. Što se tiče samog ovog poravnanja koje je predloženo, samo ću reći da ovakve priznanice napisane na jednom papiru i potpisane od strane izvjesnog Pere i koje je primio Mirsad Sendo, evo konkretno na ovoj strani, 3750 evra i da je taj platni promet vršen u evrima, mogu samo reći Bože saču. Činjenice se sve znaju, evidentno je da je došlo do neke greške u ranijem periodu. Izdata je ta građevinska dozvola 2017. godine, da ne ponavljamo priču sa prošle skupštine, tražili smo zaključkom da se ispita i da se što manje opština i opštinski budžet pokuša, da što manje ugrozi, da se pokuša zaštititi. Međutim, ja nisam dobio iz ovih dokumenata ubjeđenje da je ovdje sve urađeno, naročito iz razloga što je kolega Vlado pričao na osnovu priznanica fizičkih lica, uplata u eurima, ispisanih nekih potvrda koliko to košta, šta košta, nisam dobio ubjeđenje da ste vi postupili po zaključku. Imali smo neku priču i o nekoj tematskoj sjednici na kojoj bi, kako sam ja tada shvatio, pričali o tim, o izvršenoj toj reviziji te ekološke dozvole i građevinske, da probamo naći neki propust, da što manje ugrozimo opštinu. Ovako smo došli u situaciju da mi moramo da biramo zbog nečije ranije greške između dva zla. Mi kao odbornici smo dužni da zaštitimo ovu opštinu, tako smo zakletvu položili. Tako da, ukoliko neki sudski spor bi donio u nekom narednom periodu mnogo veći trošak, mi smo danas prinuđeni da biramo ono manje zlo. Na današnjoj sjednici Skupštine opštine Pale usvojeni su i izvještaji o radu ustanova i preduzeća čiji je osnivač opština Pale. Odbornici opozicije uputili su kritike na rad većine ustanova i preduzeća, tvrdeći da su poslovali u minusu.